Ja sam razgovarao sad dodatno sa dekanom. Ono što je za Pirot važno, to je da stručni kadar bude bolji. U kom smislu bi to praktično trebalo da izgleda i šta ste vi tražili? Da. Pa ovako, mi smo sklopili sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji sa Fakultetom za fizičko obrazovanje i kulturu, po kome mi ustupamo svoje prostorije, a jedna renomirana visokoškolska ustanova dolazi u naš grad sa ciljem da edukuje buduće stručnjake u sportu, sa ciljem sticanja zvanja edukovanih, licenciranih trenera u sportu. Kada bi to krenulo? Pa januar. To će januar, biti u svim sportovima, sigurno. Da, važi za sportske organizacije i za sve mlade ljude koji bi želeli da se bave trenerskim sportom, a na osnovu novog zakona o sportu iz 2016. godine, svaki trener mora da ima validnu licencu za bavljanje trenerskim sportom.